poslednja 24 sata u Srbiji na koronavirus pozitivno 3154 osobe, preminulo 38 lica. Ministarstvo za zaštitu životne sredine odobrilo opštinama Priboj, Prijepolje i Nova Varoš 70 miliona dinara za izgradnju tri plutajuće barijere za prikupljanje otpada na Limu. Mraz koji je polovinom aprila zahvatio zapadnu Srbiju umanjiće rod malina od 30 do 50%. Atletičari atletskog kluba Čak ostvarili zapažene rezultate na planinskim trkama. Vreme sutra promenljivo oblačno, malo toplije i uglavnom suvo. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik na programu regionalne televizije LAV. Na početku emisije čuli ste najvažnije vesti koje su obeležile sredu, 14. april. Ja sam Nebojša Jovanović. U poslednje 24 sata u Srbiji na koronavirus pozitivno još 3150 osoba od 15200 testiranih, a na respiratorima se nalazi 247 pacijenata. Prema informacijama iz Ministarstva zdravlja od COVID-19 preminulo je još 38 osoba, dok je od početka epidemije preminulo ukupno 5846 lica. Zbog COVID-19 trenutno je hospitalizovano 7511 pacijenata, a od početka epidemije registrovano je ukupno 652.000 pozitivnih na koronavirus. U protekla 24 sata u opštoj bolnici u Čačku preminule su 4 osobe od posledica koronavirusa, od kojih su 3 iz Čačka i 1 iz Gornjeg Milanovca. Na COVID-odeljenjima u okviru opšte bolnice hospitalizovano je 145 pacijenata. U respiratornom centru nalazi se 14 lica, a jedno lice priključeno je na respirator. U protekla 24 časa primljeno je 14, a otpušteno 16 pacijenata. Po jedan pacijent transportovan je za Beograd, Kragujevac i Ivanjicu. Od 260 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 84, iz Gornjeg Milanovca od 54 pozitivno je 18, a iz Lučana od 23 uzorka pozitivnih je 6, iz Ivanjice od 46 uzoraka pozitivnih je 17. Ukupno 125 pozitivnih od 383 uzorka. Za poslednja 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 147 pregleda, od čega je 71 prvi pregled. Tokom jučerašnjeg dana COVID-19 potvrđen je kod još 115 osoba na području Zlatiborskog okruga, i to u Užicu 38, Kosjeriću 18, Arilju i Požegi po 13, Prijepolju 9, Priboju 7, Novoj Varoši 6, Bajnoj Bašti, Čajtini po 5 i Sjenici 1. Ukupno je od početka epidemije do sada koronavirusom inficirano skoro 26.000 žitelja Zlatiborskog okruga. Novi program Europske unije za lokalni razvoj EU Pro Plus, koji ima za cilj da doprinese sveukupnom društvenom i ekonomskom razvoju 99 lokalnih samouprava u regionima Šumadije i Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije, zvanično je otpočeo danas. Europska unija opredelila je 30 miliona evra za ovaj trogodišnji program, koji će svoj rad usmeriti na poboljšanje upravljanja teritorijalnim razvojem, podršku ekonomskom rastu, kao i na unapređenje socijalne infrastrukture i kohezije. Realizaciju programa EU Pro vodit će Ministarstvo za evropske integracije, a sprovodit će Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS. Ministarstvo za zaštitu životne sredine odobrilo je opštinama Priboj, Prijepolje i Nova Varoš 70 miliona dinara za izgradnju tri plutajuće barijere za prikupljanje otpada na Limu. Ugovor je potpisan u Ministarstvu zaštite životne sredine u Beogradu. Ministarka zaštite životne sredine potpisala je sa predsednicima tri opštine Priboj, Prijepolje i Nova Varoš ugovore za sufinansiranje izgradnje plutajuće barijere za prikupljanje otpada na Limu. Mi smo odgovorno pristupili ovom problemu, ono što smo obećali to smo ispunili, sada ćemo pratiti rad opština i naravno bit ćemo svi jedni drugima i dobri saradnici. Dakle, sredstva na konkursu su osvojile upravo ove tri opštine, jer je bilo za cilj postaviti plutajuće barijere. Ukupna vrednost projekta za opštinu Priboj je 45 miliona dinara. Opština Priboj učestvuje sa 20%, odnosno sa 9 miliona.
Ovo je još jedan odličan projekat koji ima za cilj čist lim, lim bez otpada i zahvaljujemo se ministarstvu na brzom delovanju jer mi iz Priboja smo imali negativna iskustva u ranijem periodu. Sve su bili problemi koji su postojali ranije, ali sem priče i sastanaka praznih nismo imali nikakvih konkretnih dela. Ovo prvi dolaskom nove ministarke, nove ekipe u ministarstvu, pokazuje se da sve može brzo. Sredstva su dobijena po javnom konkursu koji je raspisalo Ministarstvo za sufinansiranje projekata zaštite i očuvanja voda kao i prirodnih resursa na Limu. Prijepolje je podržano sa 15 miliona dinara. Opština Prijepolje je neizmjerno zahvalna na ovom projektu, na konkursu na kojem smo prošli, iz razloga što je opština Prijepolje imala ponajviše problema sa zagađenjem sliva Lima. Ovaj projekat nama mnogo znači, inače Ministarstvo ekologije i zaštite životne sredine je najprisutnije na našoj teritoriji. Cilj Ministarstva za zaštitu životne sredine je očuvanje kvaliteta vode, otklanjanje posljedica od zagađenja i primjene kreativnih mera, pa je u tom aspektu i za Novu Varoš opredeljeno 19 miliona dinara. Očigledno da država ulaže ove godine najviši deo novca u ekološke, u ekologiju Srbije i u naše krajeve iz kojih mi dolazimo. Evo jedan značajan projekat na kojem mi se iskreno zahvaljujemo i ovo će stvoriti uslove za poboljšanje svih privrednih grana u našim opštinama. Početak radova se očekuje do juna, postavljanje barijera do septembra. Pre toga, opštine su dužne da raspišu javne nabavke i izaberu izvođače radova. Projektom je planirano i da se prikupljeni otpad reciklira. Mraz koji je polovinom aprila zahvatio zapadnu Srbiju manji će rod maline za oko 30 do 50%, tvrde predstavnici udruženja koje se bave problemima u ovoj vrsti proizvodnje. S obzirom da se na klimatske promjene ne može uticati, proizvođači popularnog crvenog zlata predlažu mere koje bi mogle da ublaže njihove probleme. Rejonizacija, proizvodnje u voćarstvu i kvalitetan sadni materijal neke su od predloženih mera. Taman kada se pomislilo da će proizvođači malina ovogodišnjom sezonom biti zadovoljni jer se očekuje relativno dobra cena po kilogramu, mraz će, stručnjaci kažu, desetkovati rod. Ovaj, ali i drugi problemi u proizvodnji malina mogli bi se donekle nadomestiti merama koje je predložio predsjednik Asocijacije malinara Srbije, Dobrivoje Radović, gostujući u emisiji Forum na televiziji Lav Plus. Tražimo kontrolu svih tih otkupljivača, to jeste izvoznika, da li su platili ekstra porez na dobit koji je uračunat sa 400% marže. Što se tiče maline, pretrpeli smo sve i svašta. I Bog je okrenuo leđa protiv nas. Očekujemo, znači, hitne mere, znači pomoć, koliko toliko od institucija. Za Radovića je značajno to što malinari ostvaruju 90% povraćaja sredstava za sadni materijal koje daje država. Sa druge strane, predsjednica Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Zapadne Srbije, Svetlana Cvijanović, istakla je također u forumu na našoj televiziji da se dugo čeka na povraćaj sredstava ostvaren po osnovu subvencija. Ja imam poljoprivrednu mehanizaciju koju sam prošle godine kupila, imam čak nešto iz preprošle godine i nisam dobila još uvek povraćaj za to. A inače, očekujem da mi te pare stignu da bi mogla još nešto od poljoprivredne mehanizacije. Ako hoćete da podignete dobar hektar maline i da stavite i sve što treba, dakle i zaštita i navodnjavanje i da stavite protivgradnu mrežu, treba vam blizu pa 15.000 eura do prvog roda. I Cvijanović i Radović saglasni su u stavu da je malina prvi izvozni strateški proizvod Srbije. Naglašavaju da je proizvodnja ovog voća mukotrpan posao, kao i da je njegov plasman jako bitan na inostranom tržištu. Srpska malina je prepoznatljiva, ali ne samo zato što drugi imaju ili nemaju dovoljno, već je po geografskom poziciji Srbija idealna zemlja za proizvodnju, jer ima toliki broj sunčanih dana koja toj malini daje i specifičan ukus i količinu suve materije. I kvalitet. Apelujemo na instituciju. Gde su vrtići, gde su škole, gde su kuhinje, menze, da ne koristimo samo 1,5% svoje proizvodnje u Srbiji malini, nego da se to proširi na neki procenat. Zašto bi neko kupovao tolike količine i plaćao toliko? Mislim da treba mi kao glavni proizvođači Srbije da uključimo u sve, znači strukture, da imaju kuhinje, menze, da i u vojsci, i u policiji, i u bolnicama, da koristimo svoju malinu.
Iako nema dovoljno radne snage, odnosno berača, malina će sigurno biti obrana ove godine, jer će i rod biti manji s obzirom da je već mraz uzeo danak. Ono što je bitno, kažu malinari, to je da se podižu novi zasadi popularnog crvenog zlata sa kvalitetnim sadnim materijalom, a da njihovi vlasnici budu mladi poljoprivrednici. Aktivisti Kancelarije za mlade sa predstavnicima Đačkog parlamenta gimnazije i udruženja Inicijativa za Čačak učestvuju u projektu Odlučionice koji realizuje krovna organizacija mladih Srbije u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom. Cilj je da se mladi upute u procese donošenja odluka, ali i da se poboljša njihov položaj. Projekat Odlučionice namenjen je unapređenju društvenog položaja mladih kroz edukaciju koja će im pomoći da lakše donose odluke. Na ovaj način biće obezbeđena i finansijska podrška budućih aktivnosti mladih Čačana. Prvi korak jeste taj konsultativni sastanak gdje ćemo uključiti veći broj mladih. Dakle, nećemo biti samo nas tri kao predstavnice, već ćemo se potruditi da uključimo što veći broj mladih, da nam se pridruže, da oni kažu kako smatraju šta je problem mladih u Čačku, na koji način bi on možda mogao da se reši. Prosto je taj prvi sastanak da sagledamo potrebe mladih u Čačku i kako je trenutno stanje. Zatim, na drugi korak jesmo mi kao predstavnice i učestvujemo, dobijamo mentorsku podršku da osmislimo neku inicijativu i da je realizujemo. U sve to dobijamo finansijsku podršku od 55.000 dinara koju isplaćuje krovna organizacija Mladih Srbije, a sve je to u cilju da poboljšamo položaj mladih u našem gradu. Predstavnica Đačkog parlamenta gimnazije u Čačku, Anđela Joknić, smatra da bi mladi trebalo da budu udruženi i složni kada je u pitanju rešavanje zajedničkih problema i razvijanje omladinske politike. Smatram da bi trebalo više da se čuje glas mladih, tako da, na primjer, da bude neka omladinska skupština ili tako nešto pri gradskoj skupštini. Također smatram da bi ostali parlamenti, ostalih srednjih škola i osnovnih škola trebali da se malo više uključe u rad cele opštine, a ne samo da budu koncentrisani na svoju školu, jer smo mi, na primjer, u našem gimnazijalskom parlamentu obično rešavali školska pitanja, nismo se bavili ostalim mladima, što mislim da je loše, jer bi trebalo da budemo svi, da kažem, nekako zajedno. Volonteri Kancelarije za mlade planiraju i realizaciju aktivnosti koje su zbog epidemiološke situacije odložene. Oni će 22. aprila čistiti priobalje Morave u saradnji sa udruženjem Gypsy Team, a svako ko želi da ih podrži može se pridružiti akciji. Radnici javnog komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo danas su završili sadnju javora u ulici 7 u okviru projekta Naša šuma, naša briga, koji se uspešno realizuje već treću godinu za redom. Prolećnim planom ozelenjavanja grad je postao bogatiji za oko 200 stabala. Zasađeno je 41 stablo kuglastog javora u novoizgrađenoj ulici 7. Cilj je da svaka ulica u gradu dobije svoj drvored i što više zelenih površina. Na zelenim ostrvima bit će zasađeno 135 žbunastih vrsta pirakante i 135 žbunaste vrste berberisa, kao i uspostavljanje dobrog i kvalitetnog travnjaka. Inače, ova sadnja je odrađena kroz projekat Naša šuma, naša briga, koja se sprovodi treću godinu. Realizator je, kao što znate, Gradsko zelenilo. Do sada smo u prolećnoj sadnji zasadili oko nekih 200 sadnica. Lokalna samouprava nastavit će da podržava uređenje zelenih površina i sadnju drvoreda kroz različite projekte. Svi koji to žele mogu da podrže ovu inicijativu, poput privrednika koji su u iste svrhe donirali značajne količine sadnog materijala. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to će biti nabavke koje moramo da sprovedemo da bismo mogli na jesen da izvršimo kvalitetnu jesenju sadnju. Zatim, bitno je i da naši privrednici, kojima se još jednom zahvaljujem, pokazuju dobru volju da osim toga što plaćaju revnosno svoju ekološku naknadu, oni učestvuju i u kupovini sadnog materijala. Primer za to vam je PS kompanija koja je možda negde pre mesec dana uložila negde oko 1000 stabala kanadske topole, zatim Bogdan Pejić iz e-kuće u Mrčavicima smo, dakle, jako lep sadni materijal zasadili ispred samog Doma kulture. I otvoren poziv stoji, znači, svima onima koji žele da naš grad izgleda bogatiji i što zeleniji u narednom periodu, jeste da ukoliko žele mogu da ulažu. Na jesen je planirana sadnja još 600 stabala, čime će grad za 3 godine učešća u projektu Naša šuma, naša briga postati zeleniji za oko 4000 stabala.
Za 50 novo upisanih kandidata u autoškoli Automoto Saveza Srbije obezbeđen je popust na cenu obuke od 10% i iznosi 60.000 dinara. U ovu cenu uračunati su časovi teorije i vožnje kao i izlazak na polaganje. Stručan tim instruktora, novi automobili kao i višegodišnje iskustvo najstarije autoškole u Čačku razlozi su zašto se kandidati odlučuju da svoje poverenje ukažu Automoto Savezu Srbije. Kandidat prvo sluša 40 časova teorije, nakon toga izlazi na polaganje teorijskog ispita. Kada to položi, onda vadi lekarsku i može da krene sa časovima vožnje, koji također ima 40. Znači, kada to sve odradi, on može da izađe na polaganje praktičnog ispita. Časovi se odvijaju ovde u učionici, imaju prepodne i popodne termini, sve u skladu u dogovoru sa kandidatima, kako njima više odgovara. Svaki kandidat kada se upiše, on dobije svoj nalog na MUP-ovom sajtu gde može da vežba pitanja koja će biti za test. Znači, tu se nalaze sva moguća pitanja, sve moguće kombinacije testova sa objašnjenjima zašto je to tačan odgovor. Imaju i sajt gde mogu da pročitaju izvučene skripte kao udžbenik da bi mogli lakše da uče. Poznati violinista Stefan Milenković i Nacionalna platforma Srbija stvara uz podršku turističke organizacije grada Čačka organizuju međunarodni master klas violine u Srbiji na koji se zainteresovani umetnici mogu prijaviti do 1. maja, saopštili su iz te platforme. Nakon pristiglih prijava Milenković će 31. maja odabrati 10 najboljih kandidata koji će u julu ići na dvonedeljni program u muzičkoj školi Vojislav Vučković u Čačku. Violinski kamp namenjen je talentovanim učenicima i studentima klasične violine širom sveta. Dino Park na Zlatiboru je raspisao drugi međunarodni literarni konkurs za decu od 7 do 13 godina na temu Zar je sreća blaga puna vreća. Radove je potrebno slati na adresu Dino Parka do 25. aprila, a pobednici će biti poznati 1. maja. Također je u planu da se organizuje i dečiji Dino kviz. Proglašavanje pobednika bit će 1. maja. Glavna nagrada je vikend na Zlatiboru. Imamo drugu i treću nagradu. Voleli bi da nam deca pišu ovoga puta, imali smo prošli put veliki broj radova, ovoga puta bi volio da pišu bez roditelja, bez pomaganja. Tema zaista fantastična, tako da onako iz srca napišu, pa makar i mislili da je sreća blaga puna vreća, da zajedno diskutujemo o tome. Ako okolnosti dozvole, sva ta deca koja će ući u top 15 nagrađenih, naša je želja da u junu mesecu, zapravo u julu mesecu, napravimo jedan veliki festival na otvorenom, kada ćemo svu tu decu iz bivših republika i susednih gradova okupiti na jednom mestu. Dino će želiti da upozna svaki grad i opštinu Srbije. Pod sloganom Izađi na trg i predstavi Dinu svoj grad. Mi ćemo obilaziti gradove i naravno uvek najaviti u koji grad idemo, gde će deca moći da dođu, da se prijave, zapravo to je otvoreno karaktera na trgovima i gde će naravno Dina upoznavati sa svojim gradom, a onaj kojim bude imao najinteresantnije odgovore i najinteresantnije pitanja za Dina i zapravo najinteresantnije predstavio svoje mesto, bit će nagrađen. Ovoga puta, kao i uvek, su nas podržali naši svi poslovni partneri, prijatelji i saradnici, tako da će biti mnogo nagrada. Svaki grad će imati nešto drugačije od letovanja na Zlatiboru do opremanja za školsku godinu. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAV. Sledi kraći predah uz blok reklama, a potom slede i vesti iz sporta. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba.
počim bi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Tim Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Novak Đoković savladao je Janika Sinera u drugom kolu Mastersa u Monte Carlo rezultatom 6-4, 6-2. Naredni protivnik bit će Mo Evans ili Hurkač. Prvi tenisar sveta triumfalno se vratio na teren posle povrede od koje se oporavljao nakon Australijan Opena. U jednom turniru Monte Carlo je prvi za srpskog asa posle skoro dva meseca nakon što je osvojio rekordnu devetu titulu u Melbourneu. Grad Užice je raspisao javni poziv za dodelu sredstava za realizaciju posebnih programa u oblasti sporta u 2021. godini. Za ovu namenu opredeljeno je 2 miliona dinara, a rok za podnošenje prijava je 29. april. Odlučili smo se da to bude unapređenje rada sa najmlađima, sa decom, znači održavanje kvaliteta njihovog treninga, takmičenja, održavanje kampova, kao i sprečavanje raznih negativnosti u sportu, kao što su doping, nasilje u sportu i edukacija. Detaljno će svim klubovima i na sajtu grada Užica i na sajtu Sportskog saveza Užica i kroz medije i naravno kroz komunikaciju sa stručnim službama Sportskog saveza i grada Užica biti objašnjeno kako se popunjavaju posebni programi jer to rade prvi put na ovaj način ove godine. I nadamo se, odvojena su određena sredstva, znači 2 miliona dinara koja će otići, znači, za najmlađe, za njihov razvoj, i ovo je samo početak ulaganja u mlade. Nadamo se da ćemo naredne godine i sa povećanjem budžeta moći i da stipendiramo najmlađe, najtalentovanije sportiste, osvajače medalja na međunarodnim i državnim prvenstvima, tako da rok klubovima, udruženjima i predškolskim i školskim ustanovama, napomenuću da je to i za njih važi, za dosljednje njihovog programa je 29. april na pisarnicu Gradske uprave u Užicu ili preporučenom poštom. Atletičarka Atletskog kluba Čak Sanja Đoković na prvenstvu Srbije u planinskom trčanju zauzela je prvo mesto. Također zapažen rezultat postigao je i Ognjen Nikolić. Prvenstvo je održano na planini Bukulji u Aranđelovcu, a učestvovalo je više od 100 atletičara iz 29 klubova koji su nastupili u okviru 8 disciplina. Takmičari Atletskog kluba Čak napominju da je staza na Bukulji u dužini od 6 km bila izuzetno teška i zahtevna. Srednje prugaš Ognjen Nikolić zauzeo je drugo mesto sa vremenom od 27 minuta i 35 sekundi, dok se Sanja Đoković izdvojila iz konkurencije i 6 krugova istrčala za 33 minuta 8 sekundi. Trenirali smo dosta i spremali smo se za planinsko prvenstvo Srbije. Trka je bila jako zahtevna i staza nevjerovatno teška, od uspona do plus 50 metara nadmorske visine. Jedan krug je imao 1000 metara i ja sam trčala 6 km. Nisam očekivala da ću pobedim jer imalo je takmičara koji su ranije
dobijali, pobeđivali, ali sam se izborila i jako sam sretna zbog toga. Ja sam u ovoj disciplini 4 godine za redom pobeđivao i nadao sam se da ću i ove godine odbraniti titulu. Međutim, pošto sam trčao prve godine u juniorskoj konkurenciji, atletičar Aleksa Milanović je bio ovog puta bolji od mene, ali jako sam zadovoljan svojim drugim mestom i ovo je bilo izborno za reprezentaciju i u narednom periodu nas očekuje Balkansko prvenstvo u planinskom trčanju gdje se nadam da ću predstaviti zemlju u najboljem mogućem svjetlu. Trener Atletskog kluba Čak Srđan Jović ističe da je zadovoljan nastupom predstavnika kluba i napominje da ih u narednom periodu očekuju trke na otvorenom. Kod mlađih kategorija, kod pionira, izdvojio bih Đurđu Đokić, koja je inače takmičila sa starijim takmičarima 2 godine, zauzela je 3. mjesto, Vuk Grujić, koji je 2009. a takmičio sa 2006. godište, osvojio je 3. mjesto, kod juniora pomenuo bih veliki uspjeh Sanja Đoković i Marijana Jakovljević, i Ognjena Nikolića, koji su pokazali svoj kvalitet i ono što smo u proteklom periodu radili. Prvenstvo u planinskom trčanju je izborno takmičenje za formiranje sastava reprezentacije Srbije za nastup na prvenstvu Balkana u planinskom trčanju, koje se ove godine održava u Rumuniji. Atletski klub Čak će u sastavu reprezentacije imati 2 ili 3 predstavnika, što zavisi od odluke selektora. U Srbiji sutra ujutro na severozapadu pretežno vedro, u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno. Na istoku ponegde sa slabom kišom, na planinama istočne Srbije i slab sneg. Uveče i tokom noći očekuje se razvedravanje. U četvrtak pretežno suvo s promenljivo oblačno sa malo sunčanih intervala i toplije tokom dana u odnosu na sredu za oko 5 stepeni. To je i dalje znatno hladnije od proseka za sredinu aprila. Vetar slab do umeren, zapadni i severozapadni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od 0 do 2 stepena, a maksimalna od 9 do 11. Na Zlatiboru i Tari do 6 stepeni. U petak suvo sa sunčanim periodima i još malo toplije u odnosu na četvrtak, mada i dalje svežije vreme od proseka za ovo doba godine. Za vikend i početkom iduće sedmice oblačnije vreme sa čestom kišom i hladno za sredinu aprila sa dnevnom temperaturom oko 10 stepeni. Na kraju glasnika da se još jednom podsjetimo na najvažnije vesti dana. U posljednjem 24 sata u Srbiji na koronavirus pozitivno 3154 osobe, preminulo 38 lica. Ministarstvo za zaštitu životne sredine odobrilo opštinama Priboj, Prijepolje i Nova Varoš 70 miliona dinara za izgradnju 3 plutajuće barijere za prikupljanje otpada na Limu. Mraz koji je polovinom aprila zahvatio zapadnu Srbiju umanjit će rod malina od 30 do 50%. Atletičari Atletskog kluba Čak ostvarili zapažene rezultate na planinskim trkama. Vreme sutra promenljivo oblačno, malo toplije i uglavnom suvo. Toliko u večerašnjem glasniku regionalne televizije LAV. Posjećamo da nas možete pratiti putem internet stranica tvlav.rs i infopres.rs. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.